Sigurno dobar osjećaj, pogotovo kada, kada, da biste vidjeli gdje su ti ljudi živjeli, znali bi o čemu govorimo. Ono što je još važnije je da je sport pokazuje dalje ozbiljnost, pokazuje dalje ozbiljnost, ne samo kad su bile poplaje, pošto smo bili nevjerovatno angažovani, svi znate, o pokazuje nastavak, dalje brige o, o društvenoj odgovor, društveno odgo, odgovornosti.